otpočeli radovi na rekonstrukciji osnovne škole Sveti Sava u Pejovcu. Preduzeće PPT Teme obeleži pozitivno poslovanje u prethodnom periodu. U osnovnoj školi Živadina Postolović održan seminar na temu inkluzije. Rekordan broj davalaca u akciji dobrovoljnog davanja krvi. Narednih dana oblačno sa kišom uz pad temperature. Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Moje ime je Sanja Stanojević. Iako nije među najstarijima, osnovna škola Sveti Sava ima dosta razloga za renoviranje. Radovi su otpočeli, a sredstva su obezbeđena. Lokalna samouprava u odličnoj saradnji sa Vladom Republike Srbije nastavlja da za budućnost sve dece opštine Trstenik obezbedi najbolje uslove za rast, razvoj i školovanje. Radove su obišli predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i narodna poslanica Milena Turk. Inicijativom lokalne samouprave i sredstvima Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjima otpočeli su radovi na rekonstrukciji osnovne škole Sveti Sava u Pejovcu. Radove obišli predsjednik opštine Trstenik Aleksandar Ćirić i narodna poslanica Milena Turk kako bi se uverili kojom dinamikom se realizuje ovaj kapitalni projekat. U više navrata smo pomenuli koliko nam je bitno ulagati u obrazovanje i u stvaranje adekvatnih uslova za rad naših učenika i nastavnika. I opština Trstenik je konkurisala krajem godine, bila na konkurs Kancelarije za upravljanje javnim ulaganjem, na što nam je i odobreno oko 70 miliona dinara ukupno sredstava. Najveći deo je izdvojen za osnovnu školu Sveti Sava u Pejovcu, iznos od oko 47 miliona i 600 hiljada dinara. Predviđeni su obimni radovi, maltene sanacija, rekonstrukcija cele škole od poda do krova, tako da će ovom prilikom biti zamenjena celokupna stolarija, odrađeni podovi, zamenjen krov, sređene učionice i maltene ćemo dobiti jedan potpuno nov, modern izgled ove škole. Nadamo se da će to pre svega biti dodatni motiv za naše učenike i nastavnike da nastave sa dobrim rezultatima, da naprave još bolje rezultate, a mi ćemo se truditi da svake godine uložimo što više u obrazovanje u naše škole, da ih obnavljamo i da na takav način simbolično pokažemo da opština ima budućnost. Mi smo jako srećni što smo dobili ovakav projekat. Ovo je stvarno stvar koja nije mogla da se desi s našim sredstvima, nego kad vam neko tako da veliki novac da sredite školu od poda do krova, onda je to jedno veliko zadovoljstvo. Ceo kolektiv je učestvovao u prenošenju stvari iz jednog dela škole, tako da će učenici koji krenu sad u drugo polugodište kod nas ići u dve smene, to bi trebalo roditelji da znaju. I svi ćemo biti smešteni u jednoj trećini škole, pre podne će ići stariji razred i posle podne učenici od prvog do četvrtog razreda. I ono što bih ja istakla, što je mnogo važno, to su mere bezbednosti. Mi ćemo voditi računa o tome dok su deca kod nas u školi, a roditelji iz Pejovca bi morali da povedu računa o tome kad se deca igraju na polju u školskom dvorištu da ne prilaze gradilištu. Izvođač radova je PGP Kolašinac iz Kragujevca, a rok za završetak je 90 dana, nakon čega će učenici dobiti noviji i lepši školski objekat. U korak sa vremenom, prevazišavši krizni period, fabrike Prve petoletke zauzimaju nove pozicije i uspešnim poslovanjem, modernizacijom kapaciteta i uslova rada, kvalitetom proizvodnog programa osvajaju nova tržišta, beležeći sve bolje rezultate. Jedna od njih je fabrika tehnološko-metaluške obrade PPT TMO. O uspesima ovog preduzeća razgovarali smo sa direktorom Časlavom Kljajićem. Preduzeće tehnološko-metaluške obrade PPT TMO, čija je osnovna delatnost obrada i prevlačenje metala, ide u korak sa vremenom i beleži sve bolje poslovne rezultate na domaćem i inostranom tržištu.
Mi smo vrlo zadovoljni rezultatima iz prošle godine, završili smo sa jednim odličnim rezultatom, nezabeleženim, što kaže, u istoriji TMO-a, znači sa 20% prebačaja plana i tu smo završili negde na 2 miliona i 700.000 evra, znači godinu. Prvi put smo zabeležili i 1 milion evra izvoza, znači to je, da ko se razume u tu oblast, poprilično za usluge same, znači nema proizvoda konkretnih, nego samo usluga. Za ovu godinu smo planirali povećanje, opet skromno, ali opet povećanje od nekih 3-4%, koje bi doprinelo da naša firma još bolje posluje u narednom periodu i da krenemo dalje, znači, u modernizaciju i neke investicije, što kaže, koje bi doprinele proširenju i našeg tržišta. O kvalitetu vašeg rada govore i brojni sertifikati koje vi imate. Da, mi imamo sertifikate ISO 9000 i 14000, znači, i imamo iz oblasti automobilske industrije prvi u ovom delu Srbije IATF, znači to je zamena za TS16949, znači dobili smo ga pre neki koji su ga imali TS pre nas, znači tako da smo zadovoljni sa tom oblašću i pratimo dalje trendove, znači... Da li to znači da ste konkurentni i na domaćem, i evropskom, a i svetskom tržištu? Normalno, sada se prvo pita za sertifikat, pa onda da se radi, a kvalitet i rokovi se tu podrazumevaju. Mi smo već u nekom dogovoru sa Ministarstvom odbrane, pošto znate da smo mi firma proglašena za firmom od značaja za odbranu zemlje, znači mi smo sa njima već krenuli u neki izbor projekata, šta bi to bilo najbolje da se modernizuje i gde bi trebali da se prošire kapaciteti u daljem periodu, tako da smo sad u fazi prikupljanja ponuda, projekata za modernizaciju opreme u svim našim delovima, počev od termičke, farbare i galvanske zaštite. Konverzija duga ove fabrike je pri kraju, a sa proširenjem tržišta stvaraju se i mogućnosti za nova zapošljavanja. Mi smo u prethodnom periodu zaposlili izvestan broj mlađih ljudi, planirano i za ovu godinu da zaposlimo određen broj radnika. PPT TMO je spona između petoletkinih fabrika i evidentan je zajednički trud da se i kvalitet i proizvodnja podignu na još viši nivo. I ove godine turistička organizacija opštine Trstenik organizuje manifestaciju povodom obeležavanja Svetog Trifuna. Tim povodom oni pozivaju sve zainteresovane vinare i vinogradare koji žele da učestvuju u takmičarskom delu da se prijave na vreme. Povodom manifestacije Dan vinara i vinogradara Sveti Trifun, turistička organizacija opštine Trstenik poziva proizvođače vina da se prijave za takmičenje i donesu uzorke vina u prostoriju turističke organizacije na novoj adresi ulica Cara Dušana broj 27. Prijave će se primati od 5. do 9. februara tekuće godine. Uzorke treba doneti u neobojenim staklenim flašama zapremine 1 litra bez ikakvih obeležja, i to 2 flaše po uzorku. Ocenjivanje kvaliteta vina vršit će se u 3 kategorije – belo, roze i crveno vino, a u izboru najboljeg odlučivaće komisija. Proglašenje pobednika i dodela priznanja bit će 13. februara u okviru kulturno-umetničkog programa manifestacije u restoranu Klub. Iz turističke organizacije mole zainteresovane da se blagovremeno prijave, a dodatne informacije mogu se dobiti na broj telefona 037 715 263. Prelazimo na vesti iz zemlje. Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja i kompanija NIS potpisali su memorandum o saradnji kojim je predviđeno zajedničko delovanje u oblasti nauke i obrazovanja.
Sporazum su potpisali ministar prosvete, nauke i tehnološkog razvoja Mladen Šarčević i generalni direktor NIS-a Kiril Tjurdenov. Kompanija NIS je kao prioritet postavila ulaganje u nauku, znanje mlade ljude, a sličnim putem krenule su i neke druge kompanije. Opremanje škola, kabineta, saradnja sa visokoškolskim ustanovama i razmjena su ona prava pomoć i podrška koja je nama i ustanovama potrebna, izjavio ministar. Generalni direktor NIS je poručio da je ta kompanija okrenuta ka budućnosti uz moto budućnost na delu. U ovoj godini, prema rečima Kirila Tjurdenova, čak 25 mladih stručnjaka stipendista NIS-a trebalo da počne da rade u kompaniji. Memorandumom će biti uspostavljen uzajamni rad na usavršavanju kadrova za naučno-istraživački rad, akreditacije novih studijskih i nastavnih programa na fakultetima i u srednjim školama za obrazovne profile u skladu sa potrebama kompanije, razvoj i unapređenje stručnog usavršavanja zaposlenih u prosveti, kao i stipendiranje najboljih učenika i studenata u zemlji i inostranstvu. Saradnjom je predviđeno i opremanje objekata u ustanovama osnovnog, srednjeg i visokog obrazovanja, kao i rad na popularizaciji ruskog jezika. Potpisivanje memoranduma sa Ministarstvom prosvete, nauke i tehnološkog razvoja predstavlja nastavak promocije ulaganja u obrazovanje, na čemu NIS radi već 5 godina kroz program Energija znanja. Kroz ove 5-godišnje programe je do sada uloženo više od 5 miliona evra. Ostvarena je saradnja sa 47 međunarodnih naučnih i obrazovnih institucija u zemlji i inostranstvu, stipendirano je više od 90 studenata, opremljeno gotovo 50 kabineta, laboratorija i učionica u gradovima širom Srbije i organizovano 33 olimpijade znanja iz fizike, hemije, matematike i ruskog jezika. Za svoj doprinos u obrazovanju u Srbiji, NIS je prva kompanija koja je dobitnik prestižnog priznanja Svetosavska nagrada koju dodeljuje Ministarstvo prosvete, nauke i tehnološkog razvoja. Evo i ostalih vesti. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić sastao se na Andrićevom vencu u Beogradu sa Evropskim komesarom za pregovore o proširenju i susedsku politiku Johannesom Hanom. Održavanje sednica Saveta bezbednosti i Ujedinjenih nacija užasno nervira separatiste u Prištini jer dokazuje da ništa na Kosmetu nije rešeno, kaže Marko Đurić. Direktor Kancelarije za Kosovo i Metohiju ističe da Beograd nije dobio nikakav dokument iz Prištine o istrazi o ubistvu Olivera Ivanovića. Poseta Vučića Kosmetu je pomogla da ljudi na Kosovo i Metohiji dobiju lice i to je pokrenulo talas solidarnosti, rekao je Đurić. Vraćamo se lokalnim temama. U osnovnoj školi Živadina Postolović održava se dvodnevni seminar na temu inkluzije namenjen nastavnom osoblju u osnovnim i srednjim školama. U okviru redovnog stručnog usavršavanja održan je seminar za nastavnike u osnovnoj školi Živadina Postolović. Predavači su bili Lidija Mladenova, defektolog, i Snežana Ristić-Kostov, psiholog i porodični terapeut. Tema je inkluzija, kako je približiti nastavniku u redovnoj školi. Mi dolazimo iz Kruševca, naš seminar podržava Centar za stručno usavršavanje Kruševac, imamo 4 predavača. Ovo pitanje razmatramo sa 4 aspekta, psihološkog, defektološkog, zdravstvenog i dakle obrazovnog, sve ono što je potrebno nastavniku, sve one veštine i znanja koje su im potrebne kako bi izrađivali individualne obrazovne planove u radu sa decom sa smetnjama u razvoju. Seminar će trajati i sutra? Da, seminar traje 2 dana. Prvog dana je senzibilisanje nastavnika za koncept inkluzivnog obrazovanja, a drugog dana se upravo izrađuju ti individualni obrazovni planovi, malo se razmatra život i razvoj, život porodica dece sa smetnjama u razvoju. Inače, namenjen je svim nastavnicima? Svim nastavnicima osnovnih i srednjih škola, ciljna grupa je široka i pokazalo se da je zaista potrebno da su ova znanja i ove veštine potrebne ljudima od predškolskih ustanova zajedno sa srednjim školama, bez obzira na profil srednje škole. Poslednjih godina pogotovo se i u srednjim školama dosta već ima već dosta učenika sa određenim smetnjama u razvoju, tako da je potrebno i srednjoškolcima sve ovo što mi danas radimo u osnovnoj školi. Seminar se inače održava širom Srbije i ovo je bila 57. škola u kojoj se realizuje seminar na temu inkluzije. Izuzetan broj humanih ljudi odazvao se današnjoj akciji dobrovoljnog davanja krvi koji su zajednički organizovali Crveni krst Trstenik i Zavod za transfuziju iz Niša. Do 14 sati krv je dao 121 davalac.
U holu Doma kulture održana je akcija dobrovoljnog davanja krvi. Akcija je trajala od 8 do 14 sati. U akciji i ovog puta učestvovao veliki broj višestrukih davalaca. Organizacija Crvenog krsta iz Trstenika i Zavod za transfuziju krvi iz Niša i želeo bih da odmah iskoristim priliku da se zahvalim na izuzetnoj saradnji i gostoprimstvu od Crvenog krsta iz Trstenika, jer bez njih i njihove saradnje nikada ne bi imali ovako uspešne i lepe akcije. Koji su uslovi da bi neko dao krv? Pa, osnovni uslovi su da osoba je pre svega punoletna, znači raspon u smislu godišta od 18 do 65 godina. Pre svakog davanja osoba popunjava jedan upitnik o nekih 30 pitanja, ta pitanja se tiču opšteg zdravstvenog stanja, nakon toga sledi kraći lekarski pregled i ukoliko su svi ti parametri u redu, prelazi se na samo davanje. Vi ste dugogodišnji davalac, da. Koliko ste prvi puta do sada davali? Jedno 15 puta. Kako ste se prvi put odlučili? Pa to je bio jedan moj prijatelj, imao je saobraćajni udes i trebalo mu je dati krv. Dogodilo se da je moja nulta pozitivna trebala da mu se da, ja sam to učinio tad 99% redovno, sem kad ne stignem da. I dakle mislite tako? Pa dok sam živa, ako je moguće, sve dok je moguće. Treba biti human, a i dobro je za sam organizam. Bila je ovo još jedna uspešna akcija. Davalaštvo će tokom godine proći kroz nove zakonske regulative, od kojih se očekuje još bolja organizacija i efikasnost kod snabdevanja bolničkih centara na području cele Srbije. Slede servisne informacije. Zbog sanacije toplovoda korisnicima daljinskog grejanja u ulici Braće Spasojevića broj 8, broj 22 i broj 24, kao i korisnicima u ulici Stubalskih boraca broj 5, broj 13 i 17, biće obustavljena isporuka toplotne energije od 8. do 12. februara. Javno komunalno preduzeće Energetika će uložiti napore na sanaciji toplovoda kako bi ranije došlo do nastavka isporuke toplotne energije. Obaveštavaju se meštani naselja Špici i Beljici da će zbog povezivanja korisnika na novoizgrađenu mrežu doći do isključenja vode u četvrtak 8. 2. i u petak 9. 2. u periodu od 8 do 14 sati. Mole se građani da budu strpljivi i da za svoje potrebe obezbede neophodne količine vode za pomenut period isključenja. U četvrtak 8. februara u vremenu od 8.30 do 14.30 bez električne energije biće naseljeno mesto Globoder, trafostanica broj 4, 5 i 7. Potrošači mogu dobiti sva obaveštenja pozivom dispečerskog centra elektrodistribucije Kruševac, pogon Trstenik, na broj 711-363 ili se informisati na sajtu www.elektrosrbija.rs. U 16. kolu prve regionalne Lige Zapad u subotu dočekuju ekipu Zeka 75 iz Rače. Utakmica u hali sportova počinje u 19 sati. U Srbiji u četvrtak oblačno i hladnije sa kišom u planinskim predelima sa susnežicom i snegom. Jugozapadni vetar biće u skretanju na umeren do jak severozapadni krajem dana u slabljenju. Minimalna temperatura od 1 do 5 stepeni, maksimalna dnevna od 4 na severozapadu do 12 stepeni na jugoistoku zemlje. U petak prepodne oblačno, ponegde sa slabim padavinama, a jutarnja magla ponegde bi se zadržala i duže tokom prepodneva. Sredinom dana i posle podne razvedravanje. Pratili ste informativnu emisiju Radio Televizije Trstenik. Hvala vam na pažnji i ostanite i dalje uz naš program.